Matej Delač, golman londonskog Chelsea, novo je pojačanje fudbalskog kluba Sarajevo. Detalji ugovora nisu objavljeni, ali ovim je uprava tima sa Koševa pokazala da misli ozbiljno kada su u pitanju ambicije Bordo tima. Engleski fudbalski klub Chelsea posudit će talentovanog golmana Mateja Delača fudbalskom klubu Sarajevo. Ovu je vijest za TV1 potvrdio i sportski direktor Sarajeva. Chelsea je potrebno odgovorio na sporazum naš, tako da Matej će se u sljedeći par dana priključiti. Detalji ugovora nisu precizirani, ali želja čelnih ljudi Sarajeva je da Delač u Bordo dresu ostane više od godinu dana. Ima još neke sitnica još koji treba ubaciti u ugovor, želja nam je da ostane još što duže. Ni tu nije kraj pojačanjima u Sarajevu, ali od dolaska Ante Rukavine neće biti ništa. Ante Rukavina nije igrač, ni u kakvim kombinacijom Sarajeva. Delač će u Sarajevo stići u narednih par dana. U londonski tim je otišao 2010. godine, nakon čega je bio na posudbama u nekoliko klubova, a posljednji tim za koji je nastupao bila je Vojvodina iz Novog Sada.